Portparol State Departmenta Matthew Miller povodom nesreće sa iranskim predsjednikom rekao je da su vlasti Irana same krive što su koristile 45-godišnji helikopter u lošim vremenskim uslovima. Miller je rekao da je odluka da koriste helikopter američke proizvodnje star 45 godina za prevoz reisija po lošim vremenskim uslovima odgovornost iranskih vlasti. Miller je također saopštio da je Iran tražio pomoć od Sjedinjenih država u vezi sa helikopterskom nesrećom, ali da oni nisu bili u mogućnosti da je pruže. Iranska vlada nam je zatražila pomoć. Stavili smo im do znanja da ćemo ponuditi pomoć kao što bismo odgovorili na zahtev bilo koje strane vlade u takvoj situaciji. Na kraju nismo uspjeli da im pružimo tu pomoć, rekao je Miller. Kako je objasnio, Vašington nije uspio da pomogne Iranu, uglavnom iz logističkih razloga. Međutim, američki zvaničnik nije želio da precizira kakvu pomoć je tražio Teheran. Miller je također rekao da zvanično saučešće povodom smrti iranskog predsjednika i drugih zvaničnika ne menja osnovni stav SAD-a prema iranskom režimu.